Zdravo, u ovom primjeru Kostićevog gambita pokazat ćemo vam primjer petog poteza skakač D3. Ovo je partija između Šaote protiv Molleri, koja je odigrana 1994. godine u Detroitu. Skakač jede E5. Dama g5, vrši kontranapad i ovde beli igra skakačem na d3. Dama jede g2, top f1, dama jede e4 šah. U ovom slučaju skakač blokira put lovcu da brani, tako da nema druge odbrane sem dame. Dama e2 i dama jede e2 mat. Hvala, viđenja.